Kao što je Dule već sve rekao, imali smo sjajno prvo poluvreme i u odbrani, i u odbrani i u napadu. Znali smo šta nas čeka u drugom poluvremenu, eto oni su imali taj neki nalet koji su mi ipak uspjeli da odbijemo. I iako su oni spustili na ispod 10 razlike, mi smo uspjeli da vratimo tu neku pristojnu razliku od 12 do 15 poena razlike i da privedemo ovu utakmicu u kraju. Ovo nam je jako bitna pobjeda za tu borbu za taj play-off, da. Ulazak u play-off. Poželio bi ekipi Žitka puno sreće u nastavku prvenstva, da ih zaobiđu bolesti, povrede u ovom lošem vremenu. I mojim saigračima je isto da nastavimo jako da treniramo kao što smo do sad i da se već okrećemo u utakmici, da ne kažem derbiju, sa ekipom Spartak u Subotici. Evo imaš publiku tamo, tako.